Na 100. sjednici gradskog veća usvojeni su pravilnici o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u nekim od javnih preduzeća i ustanova. Ovim sistematizacijama odlazi 31 zaposlen od ukupno 99 koliko treba da napusti javna preduzeća i ustanove. Većnici su doneli i odluku o usvajanju plana postavljanja manjih montažnih objekata privremenog karaktera na teritoriji grada Vranja. Planom se definišu mesto, broj, vrsta, tip i vreme korišćenja, odnosno urbanističko-tehnički, prostorni i drugi uslovi postavljanja objekata na površinama javne namene. Većnici su odlučili da 6 parova dobije po 400.000 dinara za vantelesnu oplodnju. U Velikoj sali Skupštine grada održana je javna prezentacija nacrta izmene i dopuna prostornog plana grada Vranja i izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu izmena i dopuna prostornog plana grada Vranja. Razlozi za pristupanje izradi izmene i dopune prostornog plana grada Vranja su promene u Zakonu o planiranju i izgradnji, kao i promene koje su nastupile u prostoru. Cilj ovih izmena je stvaranje pravnog i planskog osnova za izdavanje lokacijskih i građevinskih dozvola. Planom je obuhvaćeno područje grada Vranja, odnosno 860 km kvadratnih, što je 107 katastarskih opština, 105 naselja, 52 mesne zajednice i 21 mesna kancelarija. Obeležavanje 31. januara Dana grada i 140. godišnjice oslobođenja Vranja od Turaka počinje svečanom sednicom Skupštine grada, koja će biti održana u četvrtak 25. januara. Bogat program predviđen je za sve dane obeležavanja jubileja, uključujući izbor najboljih u vranjskom sportu za prošlu godinu. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, organizovaće prijem za pripadnike 4. brigade kopnene vojske. Na dan oslobođenja Vranja od Turaka, 31. januara, biće organizovan defile pripadnika Vojske Srbije i Vojnog orkestra od zgrade Bata do spomenika Čikamiti, gde će biti položeni venci i cveće. Biće održana i svečana akademija na kojoj će biti uručena najviša gradska priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima. Povodom Dana grada, grupa Riblja čorba 30. januara od 21 sat održat će koncert u sportskoj hali, a narednog dana Miroslav Ilić. Na osnovu upozorenja koje izdao Republički hidrometeorološki zavod Srbije, sektor za vanredne situacije u Vranju spremno je dočekao snežne padavine, tako da su svi putni pravci prohodni. Putarske službe su na terenu i rešavaju eventualne probleme. Ekipe sektora za vanredne situacije u Vranju dežuruju 24 sata, a dežurni kapaciteti određuju se u zavisnosti od prognoziranih vremenskih uslova. Sneg koji pada ovih dana trebalo bi da pređe u kišu. Prognozira se oblačno vreme sa padavinama sa tendencijom razvedravanja u drugom delu sedmice. Vetar umeren južni i jugoistočni, temperatura u blagom porastu od 3 do 6 stepeni Celzijusovih.